u ovom izdanju objavljujemo. Ko stoji iza organiziranog napada na goste iz Srbije u Sarajevu? Odakle se Bošnjaci hajcaju na ekstremizam? A gdje se slavilo ovo što se dogodilo na Iliđi? Dakle, slavio se napad patriota na goste iz Srbije. I pravo je čudo. Kako tužiteljstvo, SIPA, PIPA, OSA, obaveštajci, kako oni to ne vide? Pa isti je izvor odakle su odgojeni ili možda instruirani ili možda organizirani ovi koji su napali goste iz Srbije. Zapad u akciji, sankcije za Dodika, eliminacija SDA i Bakira Izetbegovića. I uistinu postaje budalasto to što radi Srbija, čuvajući leđa Rusiji. Kao oni su Slaveni, pa eto i Poljaci su Slaveni pa su uz NATO savez. Kao oni su pravoslavci, pa eto i Grci su pravoslavci pa su uz NATO savez. I Bugari, sav svijet stao protiv ruske bestijalne genocidne agresije na Ukrajinu, samo Srbija bajagi u ime panslavenstva, u ime pravoslavlja, kaže neće. Dvojni aršini imali Srba iz BiH u terorističkoj organizaciji Wagner u Ukrajini. Građanin Bosne i Hercegovine koji učestvuje na stranom ratištu ima da bude krivično gonjen. Jel tačno? Tačno. Pa kako niste do sad pronašli ni jednog jedinog da je u tom Wagneru? A čujemo vijesti da Srbi organizirano idu da se bore na strani Rusije. Moskva hvali Milanovića, a Hrvati priznaju da im je Slobodan Milošević otac nacije. Kad ga vidiš i kad mu izgovoriš to Lavrov, ti imaš čovječa da u njega sline cure. Sam nekakav slinav. E taj Lavrov je Haman ministar vanjskih poslova Rusije i on je postavio sad uvjete kako može da stane, kaže, rat u Ukrajini. More vaku i vaku. I možeš misliti da je taj Lavrov, taj šmokljo, pohvalio onog Zorana Milanovića, predsjednika Hrvatske. To su dometi Milanovićeve antihrvatske politike, antievropske politike, da ga taj Lavrov hvali. Turski ultimatum Švedskoj i Finskoj da izruče 130 navodnih terorista. Mislio sam da je toplije i zato sam skontuo da se mi malo zgrijemo. Evo, našao sam ovdje ovu jednu gumu, našao sam starih novina i sad ću ja zamolit, pošto ja ne duhanam, bacio sam ovdje ovaj kamerman moj, više ima ovaj frajerski ovaj zip i mi smo to 80-ih nosali. Znači, imamo vatre, da malo naložimo ovdje da se zgrijemo pa ćemo onda nastaviti dalje. Ovoj vidi, ovdje ima i ovaj Putin. Čeka prvo malo na ovoj Jadranku da se ogrijemo. Aba. Evo, evo onaj brazilski predsjednik ima. Jovo, ja vidi ovdje Erdoana. Sad što bi ja, recimo ovog Erdoana, mi volimo njega, trebao da ne mora se grijat na Erdoana, nek ćemo ovog Brazilca, a sad ako zafati tog Erdoana, nije do nas, riječ je o starim novinama, znači stare novine služe za potpalu. Vidio ovaj Brazilac, neće, hoće. Znači, stare novine služe za potpalu i ovako za ogrijace. 30 godina od islamističkog skupa u Tuzli. Ovako su Bošnjaci gradili Republiku Srpsku. Intervju Adis Efendija Zelkanović, Efendija i njegova djeca na nišanu islamske zajednice.
čini mi se da ovi imaju pravo da rade šta hoće i kako hoće. Dakle, maksimalna ignorancija. Maksimalna. On će odgovoriti ono što on hoće, a neće odgovoriti ono što on ne želi. E, i onda se događaju te disciplinske nekakve. Tako. Šta je to? Kako tako se može desiti? Dakle, prva montirana disciplinska je od strane glavnog imama, gdje mi je bio i tužilac i sudija. Zašto? Kao efendija nikad nisam dobio na uvid te prijave. Iskazujem ja, evo, ovom prilikom poziv, javni poziv, dakle, bilo ko od ovih koje spominjemo, znači ovdje, spreman sam na javnu debatu, na javni dijalog, na javni razgovor. Vi svoje papire, on svoje. Tako, tako. Sebija Izetbegović jača od države. Senat univerziteta razvlači žvaku i puše balone. Idemo sada prema Senatu univerziteta u Sarajevu. To su ovdje ove fotelje. Tu sjedi rektor, sjede mudre glave, sjede oni koji odlučuju da li Sebija Izetbegović ima validnu diplomu ili nema validnu diplomu. Zašto taj senat univerziteta u Sarajevu i sve te fotelje izgledaju ovako ispreturano, trapavo, traljavo, prljavo? Pa zato što ne smiju u tom senatu da se suprotstave jednom kriminalnom aktu. A taj kriminalni akt govori o tome da Sebija Izetbegović nije ispolagala ispite na postdiplomskom studiju i nije mogla steći titulu magistra nauka, doktora nauka i nije mogla biti birana u zvanje univerzitetske profesorice, a kako nije, jedina logična stvar je da joj se oduzmu te titule. In memoriam, Arif Ahmetašević, gorostas bosanske časti i patriotizma. Otišao je Arif, ostala su njegova dobra djela, ostala je njegova borba za istinu i pravdu vezano za zločin na Tuzlanskoj kapiji, za činjenicu da onaj ko je kriv za taj zločin je i dalje pod zaštitom države Srbije. Arif Ahmetašević se uporno borio za pravdu. Pravdu nije dočekao, ali je za njega ostalo mnogo važnih poruka. Prije svega poruka tolerancije, poruka bosnoljublja, poruka da osveta nije mjera kojom možemo nadoknaditi bol, ali praštanje jeste poruka kojom možemo graditi budućnost. To je bila poruka misije rahmetli Arifa Ahmetaševića. I na kraju, filozofluk. Šta će se desiti sa Dunjaluka ako odumre ljubav u ime virtuelne realnosti? Pa ja i sad bolam kad mater vidim, ja njoj lijepu riječ kažem. Ono, puno. Znači, to je ta verbalizacija, to da se kaže, da se riječ pretvori u šećer. Pa to je, tako se živi. Ali ja gledam ovaj svijet sad što je mladi i ništa ne govori. Nema nikakve ni lijepe ni ružne riječi, samo ono komulci blehnu i ništa se ne pretvara u riječ, a niti se riječ može pretvoriti u šećer.